Narodna biblioteka započela je proces digitalizacije 2010. a intenzivirala 2020. godine. Digitalizuje se najviše zavičajna građa. U oblasti digitalizacije biblioteka sarađuje sa kolegama iz regiona i zemlje jer je to dobar način razmjene iskustava, kažu u Narodnoj biblioteci. Planuje saradnja sa Belopalanačkom bibliotekom i digitalizacija njihovog Belopalanačkog zbornika, svih 15 brojeva koji su do sada izašli, tako da to je neki plan za narednih mjesec dana možda. Pa uvek gledamo da sarađujemo sa bibliotekama što ovako iz okruga, što da kažem iz čitave Srbije. Za sad najveća saradnja sa bibliotekom Milutin Bojić iz Beograda, koji su nam i omogućili da dostignemo taj nivo što se tiče digitalizacije koju imamo sada i oko programa i oko opreme koje smo nabavljali. Digitalna biblioteka ima veliki broj naslova, fotografija i druge oblike zavičajne građe. Trenutno imamo, ja mislim, oko 1900 digitalnih objekata, to su i knjige i fotografije, novine, časopisi, to je otprilike to što se tiče. Čak imamo staru i retku knjigu, digitalizovanje i tefter Nišavske mitropolije, jedina rukopisna knjiga koju biblioteka posjeduje u svom fondu. Ono što ovu ustanovu kulture očekuje je Međunarodni sajam knjiga u Beogradu. Jovanović dodaje da je ovo prilika da se obogati fond biblioteke najnovijim naslovima. Beogradski sajam knjiga, 66. po redu, najveća manifestacija, kažem, te vrste u našoj zemlji. Odlična prilika da se nabave nove knjige, da se isprati ta produkcija, da kažem, kod izdavača. Trudimo se, te neke nove naslove, da obnovimo možda fond koji se troši vremenom, pa neke i starije izdanja koja nam već nedostaju, koja su oštećena. I kao što ste rekli, uvek se vodi ta knjiga Desiderata gde naši članovi mogu da dođu da izraze želju šta bi želeli da čitaju, mi to pribeležimo i uvek se trudimo da iskoristimo tu knjigu Desiderata da se uzmu ti neki naslovi koje oni žele da čitaju. Međunarodni Beogradski sajam knjiga najveća manifestacija posvećena knjizi u regionu koja se bavi i promocijom književnog stvaralaštva i obrazovanja, kulturnom razmjenom sa inostranstvom i pokretanjem aktuelnih književnih i društvenih pitanja održava se od 21. do 29. oktobra.